Revijalnom utakmicom najmlađih bruskih fudbalera simbolično je obeležen početak rada renovirane sportske hale u Brusu. Halu sportova Goran Rejičević svečano je otvorio predsjednik opštine Milutin Jeličić u prisustvu direktora sportskog centra Nenada Milenkovića, direktorke srednje škole Vesne Marinković, predstavnika javnih ustanova i sportskih radnika opštine Brus. Sredstva je obezbedila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima od kraja 2017. do danas. Kompletna sanacija obuhvatila je zamenu parketa, pločice i stolarije, renoviranje slačionica, rekonstrukciju krova i mokrih čvorova, krečenje i izolaciju objekta uz ugradnju videonadzora i alarm sistema. Ogroman je značaj ovakvog sportskog objekta za bruske đake, sportiste i sve građane, rekao je ovom prilikom predsjednik Milutin Jeličić, zahvalivši Vladi Republike Srbije za veliki broj investicija u bruskoj komuni u proteklom periodu. Želim da vas pozdravim u ime opštine Brus, sveliše ime, i da vam predam ovu halu sportova za koju smo gradili godinu i po dana, koja košta sama 40 miliona dinara. Ovom prilikom bih želao da se zahvalim pre svega Vladi Republike Srbije, Kancelariji za javna ulaganja Evropske unije, a posebno predsjedniku Aleksandru Vučiću, koji su nam omogućili da ove pristupne fondove otvore kako bi mi našu opštinu sredili i kako bi ovu halu sportova mogli da koriste kad naša deca, naša omladina, naši sportisti. Na sve ovo opština je aplicirala nekih 10% na sva ova ulaganja. Projekte su iz budžeta naših, iz budžeta opštine Brus, nadzori i sve ono što je pratilo projektovanje, a ostatak je na Vladu Republike Srbije i školi na Kancelariju za javno ulaganje. Pored ove hale sportova, 50 miliona su nam dali za rekonstrukciju kompletno srednje škole, 90 miliona za sređivanje doma zdravlja, za sređivanje seoskih ambulanti, znači to je preko 100 miliona dinara samo u zdravstvo. Za ovih godinu i po dana uloženo u našu opštinu preko 200 miliona dinara. U toku nam je sređivanje i ostalih škola, osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, Ranko Radičević u Razbrni, zatim sredićemo i osnovnu školu u Karadžiću Blaževu, osnovnu školu u Bajkovcima, tako da naša opština bude jedna od najlepših, najmodernijih u ovom delu Srbije. Sa velikim ulaganjima u opštini nastavit će se i u narednom periodu, dodao je Jeličić. Nećemo stati novo, uradit ćemo i još jedan bazen zatvoreni u našem banjskom parku. Sredit ćemo, kao što sam rekao, i dom za stare. Pored ovoga moram napomenuti i još dve investicije koje smo uradili zahvaljujući fondovima Evropske unije, a to su zgrada za izbjegla lica, koja su pogođena ratom iz 90. godina Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Zatim uradili smo i objekat za decu u ometenom razvoju, tako da pored toga uradili smo i gradski bazen, jedan od najlepših i najsavremenijih u Srbiji. Ja vam želim da ovu halu sva naša deca, naši sportisti koriste maksimalno, da se više bavite sportom i ovom činom proglašavam praktično halu sportova u Vojvodini. U nastavku je u renoviranoj hali sportova otvoren tradicionalni svetosavski turnir u malom fudbalu.